Na Srebrnom jezeru završen je 7-dnevni 12. po redu međunarodni šahovski turnir Srebrno jezero 2018, na kome je uzelo učešće 300 šahista iz oko 30 zemalja Evrope i sveta. Ovaj tradicionalni međunarodni šahovski festival organizovali su opština Veliko Gradište, Šahovski savez Braničevskog okruga, turistička organizacija opštine Veliko Gradište u saradnji sa kompanijom Silver Lake Resort i šah klubom VGSK Veliko Gradište. Igralo se 3 turnira, turnir A, turnir gde su bili profesionalci, turnir B amateri i C na kome su učestvovala deca. U kategoriji Silver Star 2018 Blitz najbolji je bio Vojkan Sevđi iz Turske. Drugo mesto pripalo je Milošu Perunoviću iz Srbije i treće Ivanu Ivaniševiću iz Srbije. Kiril Georgijev iz Bugarske je pobednik u kategoriji Silver Lake Open 2018. Drugi je bio Viktor Gazik iz Slovačke i treći Danilo Milanović iz Srbije. U kategoriji Silver Lake Open 2018 B prvo mesto osvojio je Janki Kara iz Turske, drugo Nikola Petrović iz Srbije i treće Luka Ristić iz Srbije. Sve 3 prve nagrade srpski šahisti su osvojili u kategoriji Silver Lake Open 2018 C. Prvi je Sergej Ugrinović, drugi Đorđe Trajković, a treći Stefan Marković. Festival je zatvorio zamenik predsednika opštine Veliko Gradište, Slađan Marković.